Srđe Božović, star 30 godina, likvidiran je 4. marta oko 19 sati 30 minuta u Dalmatinskoj ulici u Podgorici, a njegov prijatelj Aleksandar Keković teško je povređen. Eksplozivna naprava aktivirana je u trenutku kada su Keković i Božović bili u vozilu. Prema rečima očevidaca, u ranim večernjim satima odjeknula je snažna eksplozija koja je jednu osobu izbacila iz automobila. Ubrzo nakon toga vozilo je bilo u plamenu, a nekoliko građana priteklo je u pomoć i odvezlo jednu ranjenu osobu, za koju se ispostavilo da je Aleksandar Keković, u urgentni blok kliničkog centra. Božović je prema evidenciji bezbednosnih službi bio član Škaljarske kriminalne grupe i blizak Stevanu Stamatoviću, koji je početkom januara sa Igorom Dedovićem ubijen u Atini. Božović se sudilo pred većem višeg suda zbog optužbi da je član Stamatovićeve grupe koja je planirala likvidaciju Nikšćanina Radojice Zekovića. Stamatović i njegova petočlana grupa 20. novembra prošle godine u Podgoričkom višem sudu osuđene na ukupno 41 godinu zatvora zbog stvaranja kriminalne organizacije i pokušaja likvidacije Zekovića, postavljanjem bombe ispod njegovog automobila Golf 5 10. maja 2017. godine. Zeković je služio 17-godišnju kaznu zatvora zbog dvostrukog ubistva i on je, koristeći pogodnosti zbog dobrog ponašanja, iz Spuškog zatvora izašao na slobodu za vikend. Stamatović je osuđen na 12 godina zatvora, dok su Milan Lešnjak i Dejan Deletić, kao pripadnici kriminalne organizacije i saizvršioci za teško ubistvo u pokušaju, osuđeni na po 9,5 godina robije. Aleksandar Bojović i Đorđije Božović osuđeni su na 3,5 godine zatvora. Božoviću se sudilo i zbog prijetnji čuvarima i taj postupak se vodi pred osnovnim sudom u Danilovgradu. Suđenje je bilo zakazano pre 5 dana, ali on se nije pojavio. Optužen je i da je 13. januara 2018. godine pretio trojici zatvorskih policajaca. Kako je navedeno u optužnom predlogu, Božović je pretio čitavoj smeni da će ga dobro zapamtiti. I ime Aleksandra Kekovića, koji je teško povrijeđen u eksploziji, više puta je bilo na stupcima Crne hronike. On se povezivao sa više bombaških napada i za to krivično delo je osuđivan. Rat dva klana i dalje uzima svoje žrtve. Đorđije Božović je 52. žrtva tog mafijaškog rata. Šta je tačan motiv ove brutalne likvidacije? Utvrdit će istraga koja je u toku.